Moj otac Vuk, svetska premijera na Kolarcu 19. septembra u 20 časova. Srpsku narodnu poeziju delima evropskih kompozitora izvode Eho Radio Televizije Beograd, dirigent Mladen Jagušt, Radmila Bakočević, Aleksandra Ivanović, Snežana Stamenković, Jadranka Jovanović, Bosiljka Boci i drugi. Promocija dve ploče PGP RTB i knjige dr. Vere Bojić. Vukovo nasljeđe u muzici. Moj otac Vuk, svetska premijera na Kolarcu 19. septembra u 20 časova.